Zoran Marjanović, koji je pušten iz pritvora u kom je proveo 14,5 meseci, pošto mu je Viši sud u Beogradu 22. jula prošle godine izrekao maksimalnu kaznu 40 godina zatvora zbog ubistva supruge, pevačice Granda Jelene Marjanović, izjavio je u novembru 2019. iznoseći odbranu pred istim sudom da nije kriv i da je njegovu suprugu mogao zverski da ubije ili neki psihopata ili neko ko je bio opsednut njom. Podsjetimo, Jelena je ubijena 2. aprila 2016. godine na nasipu u Crvenki kod Borče. Apelacioni sud koji je ukinuo pritvor Marjanoviću, međutim, još nije saopštio kakvu je odluku doneo u pogledu maksimalne kazne koja mu je izrečena tada.